Djeca su se družila sa baka Mrazicom, a saznali su brojne zanimljivosti o djeda Mrazu i predstojećim praznicima. Najviše su se obradovali novogodišnjim paketićima. Lijepo mi je bilo i puno sam divnih priča čula o baki Mrazici. Stefan Kotaran. Kako ti je bilo danas? Odlično. Šta si ti sve čuo? Čuo sam da kad dođe Deda Mraz poslije spavanja. Organizatori su se potrudili da najmlađima uljepšaju praznične dane, ali i da ih upoznaju sa novogodišnjim i božićnim običajima. Gordana Vila, direktorica biblioteke Ćirilo i Metodije u Prijedoru, osmislila i zvala mene da mi pita mogu li da joj pomognem u tome. Tako smo se dogovorili da ćemo da napravimo jednu čitaonicu, pričaonicu. Nešto slično smo već radili sa vrtićem u toku ljeta. Tad je zapravo jedna vjeverica pričala priče djeci i djeca su kao poklone tada dobila članske kartice biblioteke. Bili su baš srećni zbog toga. Pa u sklopu prijedorske zime Narodna biblioteka Ćirilo i Metodije organizovala za naše mališane prijedorskog vrtića Radost. Organizovala zimsku čitaonicu najljepših novogodišnjih i božićnih priča. Njima je znači pričala baka Mraz. Tim povodom mi smo njima uručili i paketiće kao mali znak pažnje i zahvalnosti. U pozorištu Prijedor biće otvorena izložba likovnih radova mališana prijedorskog vrtića u okviru prijedorske zime.